Da li Dedeo Subota nekoj da li daje plan da glasite na izbor? Da, Dedeo Ferdi od Dvomara, ludili po 500 dinara za da glasimo. A parite vojmali da mi dade u ruka ili posle to je? Posle glasimo. Kad posle glasimo? Po nedelje? Nedelje ili po nedelje? Po nedelje. Po koliko pari mi dade? Po 500 dinara. Po šta? Da. Posle to izvolite, svite li vizema parite ili ne? Na svite li dadete što da svite da... Da, da, na svite dade. I posle taj što veše od Vomaro, da li dade li na svite pari ili pre toj kažavi koje brojka da glasite ili ne? Kažani da glasamo za Ket Georgi Ivanov sa dve kruga.